Poštovani gledaoci, pratite Centralni dnevnik. Moje ime je Marko Vukajlović. Ovo su vijesti dana. 60-godišnji Mijat Mrdak poginuo u udesu na putu Slijepač most Pljevlja. Tri osobe uhapšene za 20 traga zbog 60 kg kokaina vrijednog oko 5 miliona eura pronađenog na školskom brodu Jadran. Sumnja se da je u planu bilo i krijumčarenje naoružanja. Naši državni organi će djelovati i sprečavati ili otkrivati počinioce tih krivičnih djela. Nova eksplozija na Šri Lanki nakon simultanih napada u kojima je 290 osoba poginulo i 500 povrijeđeno. Niko nije preuzeo odgovornost, vlasti sumnjuju na lokalne radikalne grupe. Kako izgleda kada domaćin zasuče rukave i obradi 25 hektara zemlje kako bi podržao svoje domaćinstvo? Za Novu M govori Radovan Jovanović iz Kujave. Morate da radite, morate da sijete. Znači, u ovome poslu je jako bitno da ratarska proizvodnja prati stočarsku. Košarkaši budućnosti Vole igraju za titulu i još jednu sezonu u Euroligi. Da li momci Jasmine Repeše mogu odoljeti brojnim pritiscima koji su ih već dočekali u Beogradu? Utorak promijenimo sa kišom i grmljavinom. Šezdesetogodišnji Mijat Mrdak iz Bijelog polja poginuo je u udesu koji se dogodio na putu Slijepač most Pljevlja u mjestu Mahala. On je oko 10:30 automobilom marke Golf 2 iz za sada neutvrđenih razloga sletio u rijeku Ljuboviđu. Više detalja za sada nije poznato. Tri osobe su uhapšene za 20 traga zbog pokušaja krijumčarenja droge na brodu Jadran u Tivtu. Među uhapšenima su i dva pripadnika vojske Crne Gore. Saopšteno je na zajedničkoj konferenciji za medije, Ministarstva odbrane, Specijalnog državnog tužilaštva i Uprave policije. Uhapšeni su Tivićanin Radomir Osmajić, stariji vodnik Miloš Kulić i podoficir Duško Radenović. Vrijednost pronađene droge, kako je saopšteno, oko 5 miliona eura. Marija Soprenić. Kriminalna grupa koja je brodom Jadran namjeravala da prošvercuje kokain i oružje u Tursku, a iz te države prokrijumčari heroin u Crnu Goru, praćena je više mjeseci, saopštili su nadležni. Zaplijenjeno je 56 pakovanja opojne droge kokain, velike čistoće preko 80%, a ukupne težine oko 60 kg. Specijalni tužilac Saša Čađenović kazao je da je pretreseno 7 lokacija, te da se sumnja da je formirana kriminalna organizacija koja je imala za cilj nedozvoljenu proizvodnju, držanje i stavljanje u promet opojnih droga, kao i krivično djelo nedozvoljeno držanje oružja, što ukazuje da je postojala spremnost za nasilje i zastrašivanje. Do sada su lišena slobode tri lica, i to MK, DR, RO, koji su privedeni specijalnom tužiocu uz krivičnu prijavu, dok se za još dva lica, VR i DR, potražuju, odnosno traga se. Djelovanje kriminalne organizacije je, kako je kazao, planirano na duži vremenski period u međunarodnim razmjerama. Kriminalni plan se sastoji u tome da se opojna droga kokain, koja je nabavljena od strane ove kriminalne organizacije, sa teritorije Crne Gore, pomorskim putem, prije svega brodovima, transportuje prema lukama u Turskoj, gdje bi drugim članovima kriminalne organizacije kokain bio isporučivan, a u povratku preuzimali bi od tih istih lica iste količine, iste ili slične količine opojne droge heroin, koju bi transportovali u Crnu Goru radi dalje prodaje u samoj Crnoj Gori ili u drugim državama. Prema kriminalnom planu, ističe Čađenović, na isti način je trebalo da bude transportovano i oružje sa teritorije Crne Gore prema Turskoj zajedno sa opojnom drogom. Specijalni državni tužilac Milivoje Katnić kazao je da su početne informacije došle od vojno-obavještajnih struktura i Agencije za nacionalnu bezbjednost, a za počinioce kriminalnih radnji ima jasnu poruku. Naši državni organi će djelovati i sprečavati ili otkrivati počinioce tih krivičnih djela. Načelnik štaba, general štaba Vojske Crne Gore, pukovnik Aleksandar Pantović, kazao je da ovaj slučaj pokazuje da će svaka namjera pojedinca da unese kriminal u vojsku ostati na nivou zamisli i pokušaja. Ovo je poruka i pouka da vojska neće dozvoliti da se bilo ko sakriva iza uniforme u naumu, da na bilo koji način ukalja ugled institucije i ovu časnu profesiju. Niti će dozvoliti da se imovina kojom vojska raspolaže koristi za bilo kakva nečasna djela.
Jedrenjak Jadran je pretresen neposredno prije nego što je u 11 sati u petak trebalo da isplovi iz Tivta na dvonedjeljno školsko krstarenje sa studentima Pomorskog fakulteta iz Kotora do Turske i Grčke. Zbog sumnje da iza pokušaja krijumčarenja stoji ozbiljna organizovana kriminalna grupa, istragu je preuzelo specijalno državno tužilaštvo. Glavni specijalni tužilac kaže da je akcija pokazala da se jedino zajedničkim djelovanjem može raditi na suzbijanju organizovanog kriminala. A oko 150 kg kokaina ulične vrijednosti oko 16 miliona eura pronađeno je u brodskim kontejnerima u Luci na Malti u subotu. Od tri kontejnera jedan je bio na putu ka Luci Bar i u njemu je pronađeno 96 kg droge u 80 paketa. Druga dva su krenula ka Draču. Kako navode iz malteške carine, sva tri kontejnera stigla su iz neimenovane južnoameričke zemlje. Koordinisana akcija vojske i policije trajala je 12 sati. Rožajska policija uhapsila 20-godišnjeg PM iz te opštine zbog sumnja za krijumčarenje 18 migranata. Iz policije je saopšteno da je strani državljanin AA prijavio da je kao tražilac azila sa još 17 osoba došao iz Podgorice u Rožaje, gdje ih je na autobuskoj stanici sačekao nepoznati muškarac i prevezao do obližnjih apartmana. Kako se sumnja iste večeri, taj mladić je došao i odvezao 17 osoba na drugu lokaciju, dok je AA ostao da čeka da se neko naknadno vrati za njega. Od njega je kasnije u telefonskom razgovoru sa nepoznatim licem zahtijevano da donese 1200 eura. U suprotnom, njegovi rođaci neće biti pušteni. Rožajska policija je po prijavi pretragom terena u selu Baću, napuštenom objektu u neposrednoj blizini graničnog prelaza Dračenovac, pronašla 17 stranih državljana, među kojima je bilo i djece. Sumnja se da je PM angažovala osoba iz Srbije da sačeka strane državljane, negdje ih smjesti do ponoći, kada će biti organizovan njihov transport do sela Baća, zatim ilegalnim putem preko granice ka Srbiji. Iz policije je saopšteno da rade na identifikaciji ostalih izvršilaca ovog krivičnog djela. Policija je pretresla 9 lokacija u Podgorici i privela jedno lice, protiv drugog je podnijeta krivična prijava. A pronađeno je oduzeto više od 170.000 eura, naoružanje i municija, 5 kg eksploziva, skupocjeni automobili, telefoni, kartice. Detalje ima Ivana Popović. Podgorička policija je prilikom pretresa i kontrole bezbjednosno interesantnih osoba uhapsila DJ i pronašla oružje, municiju, eksploziv, novac, automobile i mobilne telefone, saopštili su iz uprave policije. Krivična prijava podnijeta je i protiv LD zbog sumnje da je neovlašteno držao oružje i eksplozivne naprave. Na 9 lokacija službenici Centra bezbjednosti Podgorica i posebne jedinice pronašli su i oduzeli 173.000 eura, vozila BMW, Mini Cooper, Audi i Volkswagen, dva pištolja, pušku, veću količinu pištoljske i puščane municije različitog kalibra, oko 5 kg eksploziva, tri veća pakovanja detonarskog štapina dužine oko 11 metara, 12 električnih kapisli, više mobilnih telefona, SIM kartica i USB memorija. Kako navode iz policije, sumnja se da su novac i skupocjena vozila stečena kriminalom. DJ je uhapšen zbog postojanja osnovane sumnje da je počinio nedozvoljeno držanje oružja i eksplozivnih materija i on je uz krivičnu prijavu priveden tužiocu, dok će protiv LD biti podnijeta krivična prijava zbog sumnje da je počinio nedozvoljeno držanje oružja i eksplozivnih materija. Privremeno oduzete stvari i predmeti, kako navode iz policije, bit će upućeni u forenzički centar radi vještačenja. Ljetnja sezona je počela ranije, u Crnoj Gori je trenutno 29% više gosti u odnosu na isti period prošle godine, kaže premijer Duško Marković. On se sastao sa izvršnim direktorom kompanije Oraskom Development, Haledom Bišarom, koja radi projekat Luštica Bay. Njih dvojica poručuju da je turizam u našoj zemlji u zamahu, da svakog dana imamo sve više turista, te da značajan doprinos dobrim rezultatima daju investitori i projekti poput Luštice. Marković kaže da takvi rizorti daju novi kvalitet turističkoj ponudi. Bišara ističe da bez podrške vlade projekat ne bi mogao uspješno da se razvija. Kancelarija ombudsmana bilježi veći broj predmeta koji se odnose na kršenje ljudskih prava. Oko 1000 ih je bilo 2018. a postupak je okončan u preko 95% slučajeva. Najveći problem i dalje ostaje nasilje u porodici, a pojavljuju se i nove devijacije koje do sada nisu bile česte u Crnoj Gori. Na Odboru za rodnu ravnopravnost bila je Aleksandra Đurović.
Prošle godine pritužbe na kršenje ljudskih prava više su podnosili muškarci nego žene. Više od 300 odnosilo se na rad državnih organa. Najviše ih je pristiglo iz Danilovgrada. Iz službe ombudsmana kažu da imaju pune ruke posla, ali i rezultate. Ukupno 916 predmeta su bili u radu u ovoj godini. Postupak smo okončali 885 predmeta, što je 96,62%, i to 858 predmeta su riješeni od onih koji su došli 2018. godine i 27 predmeta je riješeno koji su preostali iz prethodne izveštajne godine. Zamjenik zaštitnika ljudskih prava i sloboda Siniša Bijeković kaže da je nasilje u porodici i dalje nepremostiv problem. Preko 2000 predmeta je u radu sudova za prekršaje i do 270 predmeta u krivičnim. Pretpostavka je i da se svaki peti slučaj prijavi. Poslanica Branka Tanasijević smatra da statistika nije pravi pokazatelj stanja, da se nasilje u porodici krije zbog suda okoline i da se svaki slučaj odražava pogubno po djecu. Svako nasilje nad ženom je i nasilje nad djetetom. Kada roditelji prave scene nasilja, onda djeca su prisutna u velikom broju slučajeva, što mora imati negativne posljedice na njihovu psihu i na njihovo odrastanje. Sanja Pavićević iz DPS-a podsjetila je i na nedavni incident na fudbalskoj utakmici između Crne Gore i Engleske i upozorila na moć medija koji mogu poslati iskrivljenu sliku o našoj zemlji. Počinje prepoznavati zaista jedan negativan medijski ambijent koji se pokušava kreirati jedno duže vrijeme u Crnoj Gori i jedna negativna atmosfera koja se želi poslati i van granica Crne Gore o stvarima i dešavanjima u Crnoj Gori. Isti slučaj desio u italijanskom prvenstvu, da se desio u francuskom prvenstvu, ali nisu reagovali oni koji su reagovali kad je Crna Gora u pitanju. Odbor za rodnu ravnopravnost usvojio je izvještaj o radu zaštitnika ljudskih prava i sloboda Crne Gore za 2018. godinu. Lokalna radikalna islamistička grupa najvjerovatnije odgovorna za napade na Šri Lanki saopštile su vlasti, iako niko do sada nije zvanično preuzeo odgovornost. Žrtve su većinom državljani te zemlje, dok ostali dolaze iz 35 država, među njima i troje djece danskog milijardera. U glavnom gradu Kolombu došlo je do još jedne eksplozije u kojoj nije bilo žrtava i povrijeđenih. Detaljnije u priči Mirjane Popović. Policija je uhapsila 25 osoba u sklopu istrage samoubilačkih napada u kojima je poginulo najmanje 290 ljudi, a ranjeno oko 500. Sedam bombaša samoubica izvelo je 6 simultanih napada na 3 crkve i 3 luksuzna hotela. Policijski sat stupa na snagu ponoć, a vlada je blokirala pristup društvenim mrežama. Iza krvavog masakra na Šrilanki stoji lokalna militantna grupa, kaže ministar zdravlja, a vlasti vjeruju da nisu djelovali sami. Međunarodna mreža pomogla je u izvršenju krvavih napada na Uskrs u Šri Lanki. Ne vjerujemo da su te napade izvele grupe ljudi koji su bili zatvoreni u ovoj zemlji. Smatramo da postoji međunarodna mreža bez koje napadi nisu mogli uspjeti. Agencija France Press prenosi da je načelnik policije Šri Lanke izdao upozorenje vodećim policijskim zvaničnicima prije 10 dana, u kojima navodi da bombaši samoubice planiraju napade na poznate crkve. On se u izvještaju pozvao na strane obaveštene službe koje su upozorile da napade planira malopoznata islamistička grupa. Međunarodne obavještajne agencije su 4. aprila obavijestile da će se dogoditi takav incident u našoj zemlji. Bombaši samoubice će napasti razna mjesta. Dakle, i u tim izvještajima je navedeno da su ciljevi hrišćanske i katoličke crkve, kao i turistička odredišta, hoteli. U međuvremenu došlo je do nove eksplozije u blizini još jedne crkve u trenutku kada su specijalne policijske snage pokušale da je deaktiviraju. Policija je na glavnoj autobuskoj stanici u Kolombu pronašla i 87 detonatora. Među poginulima su državljani SAD-a, Britanije, Indije, Kine i drugih zemalja, a među stradalima je i troje djece danskog milijardera Andersa Povsena, vlasnika međunarodnih lanaca trgovina odjećom. Dan je planete Zemlje. Da li smo dovoljno odgovorni, koliko je čuvamo, kakvo je stanje u našem komšiluku? Odgovor na ta pitanja nije pozitivan. Ekolozi i građani sa kojima je razgovarala naša Iva Perović kažu da svi moramo voditi više računa, jer sredina u kojoj provodimo život direktno na njega i utiče.
Dan planete Zemlje upozorava koliko je važno podići svijest o očuvanju životne sredine. Da bi trebalo više voditi računa, saglasni su građani. Mislim da ne čuvaju dovoljno, da nije ta kultura na nekom zavidnom nivou. Ma ne čuje nikak. Ja sam bio po Ženičke stanice, znate da to je katastrofa. Tu je vazduh totalno zagađen, okolo Ženičke stanice to je haos. A važnost očuvanja životne sredine direktno utiče na život, kaže za Novu M projektni koordinator nevladine organizacije Green Home Irma Muhović. U Crnoj Gori se danas na terenu suočavamo sa različitim problemima, tako da i danas imamo veliki broj nelegalnih deponija, nepravilno upravljanje otpadom, loš kvalitet vazduha, nezadovoljavajući kvalitet vazduha u različitim opštinama u Crnoj Gori, smanjenje zelenih površina, zagađenje voda. I PR preduzeća Čistoća Senada Mulešković je saglasna da stanje životne sredine kod nas nije dobro, te dodaje da još uvijek postoje građani koji nisu dovoljno ekološki osviješćeni. Čini mi se da ove godine imamo nešto manje otpada nego inače, ali sve dok ovakvi prostori ne budu trajno čisti, ne možemo govoriti o nekim efektima koji će biti zadovoljavajući za sve nas. Naši sagovornici zaključuju da uz edukaciju i edukativne radionice može doći do poboljšanja, odnosno do većeg stepena očuvanja životne sredine. Ulaz u svih 5 nacionalnih parkova Crne Gore bio je besplatan povodom obilježavanja Dana planete Zemlje. Proljeće i lijepo vrijeme za domaćine znači rad u polju, sadi se, obrađuje. Radovan Jovanović iz sela Kujava svake godine obradi od 15 do 20 hektara zemlje. Željki Mirković kaže da ono što rodi hrani njegov stočni fond koji nije mali. Radovan ima 50 krava i 15 junica. Iako je upisao pravni fakultet, Radovan Jovanović nije postao pravnik. Želja da nastavi porodičnu tradiciju vratila ga je u Kujavu. Prepoznao sebe u tome da unaprijedim svoje domaćinstvo, da napravim i farmu i da malo intenzivnije počnem da se bavim i ratarstvom i konkretno poljoprivredom, znači u svim oblastima koliko mi je to potrebno i koliko mogu da priuštim sebi, da se širim i da svake godine ulažem u nove mašine, mehanizaciju. Za potrebe farme svake godine usadi od 15 do 20 hektara zemlje. Obično se sadi svake godine jedna određena površina lucerke, znači to je nekih od 2 do 5 hektara, a ostalo ide za kukuruz, znači kukuruz je najviše zastupljen, tu ide kukuruz za silaž oko 10 hektara i ide ostale su površine zasijane pod strnim žitima pšenica, ječam, grahorica, tritikal. Ove godine, kaže Radovan, sa sjetvom će početi znatno ranije. Najbitnije je da se zemljište dobro uzore, znači da potrefite tu fazu optimalne vlažnosti, znači da nije ni previše mokro, ni previše suvo. Znači kad potrefite taj dio obrade zemljišta, onda vam posle mnogo lakše dolazite do kultiviranja. Plodove koje ubira sa imanja dovoljni su da prehrani 40 krava i 15 junica. Međutim, do krajnjeg proizvoda neophodno je puno posvećenosti i rada. Morate da radite, morate da sijete. Znači u ovome poslu je jako bitno da ratarska proizvodnja prati stočarsku. Znači da ono što vam treba proizvedete. Znači naravno što više možete to bolje. Znači konkretno na mojoj farmi se 80% hranima proizvodi, konkretno na imanju, na gazdinstvu. Eto, ostalo se malo prikupi. Ipak, kaže ovaj vrijedni poljoprivrednik, posao kojim se bavi ne remeti ga ni u čemu. Dobra organizacija i uspjeh u svakom poslu, a tomu, kako kaže, nikada nije bio problem. Stignem i da pođem i u grad i izađem i kod prijatelja, kumova, drugova i da se družim i sve. A djevojke, pa što znaš, što da vam kažem, ako, ne znam, izglede, djeluju ovako kao da im je to ono što bi rekli mlami i mladi, okej. Život na selu nije nimalo lak. Nema fiksno radno vrijeme, pauze se prave kada se cijelo umori od napornog posla. Iako djevojke ne vole selo, Radovan se nada da će šarmom razbiti predrasude i dovesti srodnu dušu baš u Kujavu. Na redu su sportske aktualnosti kolega Milosav Milatović. Mili, odlučujući meč je pred košarkašima budućnosti. Tako je, Marko. Večeras će ABA Liga dobiti šampiona. Uskoro nas očekuje peti duel finalne serije između Crvene zvezde i budućnosti. Tokom cijele serije bilo je mnogo kontroverzi koje nisu izostale i ovog puta.
Stigao je dan odluke. Pred košarkašima budućnosti je pakleno gostovanje u petom odlučujućem meču finala ABA lige. Protivnik je dominirao prva dva duela, a mnogi su mislili nakon toga da će Crvena zvezda lako doći do titule. Ipak, kada se serija preselila u Podgoricu, plavi su pokazali da se neće lako odreći titule koju su prošle godine izvojevali protiv istog rivala. Dva meča u paklu Morače pokazali su da tim Jasmina Repeše može da se nosi sa pritiskom, ali sada je pred klubom iz Njegoševog parka veliki, najveći ispit ove sezone i cilj za koji će morati da ostave srce na terenu. Ipak ova serija je donijela mnogo stvari mimo samog sporta. U prvim duelima u Beogradu naš tim je bio pod velikim pritiskom od strane tamošnje publike, a večera se očekuje još vatrenija atmosfera u Pioniru. I dok je meč u petak u Morači bio primjer fair odnosa navijača budućnosti, zvaničnici crveno-bijelih su kroz razna saopštenja između redova najavili probleme za plave u Beogradu. Naime, poručili su da će uzvratiti za gostoprimstvo iz Podgorice, a na zub je pored igrača uzeti Jasmin Repeša, koji je nakon duela iz Pionira skrenuo pažnju na linč od strane navijača Beogradskog kluba. Da je u prva dva meča u Beogradu bilo organizovano nesportsko navijanje protiv budućnosti, govori i snimak koji se pojavio na društvenim mrežama, gdje navodni navijač Zvezde u razgovoru sa taksistom otkriva kako mu je navodno bilo plaćeno da ciljano vrijeđa igrače, ali i sve članove aktuelnog šampiona. Ja sam došao u 4 ujutru, stvari jutru, na noći sam. Malo smo ubili ove... Repeša i kompanija. Ah. Em dobiješ kintu, em i psuješ, em ti ispraziš se, prate, bolite. Odmah nakon dolaska naše ekipe u glavni grad Srbije, sinoć su krenule uvrede, počev od aerodroma Nikola Tesla pa na Twitteru, gdje su mnoge stranice posvećene crveno-bijelima objavile kretanje našeg tima. U međuvremenu, neposredno pred odlazak na trening pred utakmicu u Crown Plazi, gdje odsjedaju košarkaši budućnosti, upalio se protivpožarni alarm. Uprkos svemu, ogromnim pritiscima i namjernom izazivanju problema, ostaje nada da će večeras sve proći u fer i korektnoj sportskoj atmosferi i da će fokus biti samo na košarci, jer ukoliko tako bude, nema sumnje da nas očekuje ravnopravna borba za titulu. Juče je kompletirano 30. kolo prve crnogorske fudbalske lige. Lider šampionata ekipe Sutjeske savladala je u gostima Petrovac sa 1-0. Glavni konkurent Nikšićkog tima za titulu, drugoplasirana budućnost, bila je ubjedljiva u derbiju kola protiv OFK Titograda 4-0. Sutjeska, koja ima 63 bode, nakon ovog kola zadržala 5 poena prednosti u odnosu na Podgorički klub. Na trećem mjestu nalazi se Zeta sa 51 i ima 6 više od Titograda. Grbalj je peti sa 40, 2 manje ima Petrovac, dok se Iskra nalazi na 37, 3 više od Rudara. Na začelju tabele nalaze se Lovćen sa 24, dok Mornar ima svega 12. Grčka i Francuska dobile su svoje prvake, dok je Orlando našeg Nikole Vučevića na pragu eliminacije iz play-offa NBA lige. Fudbaleri PAOK-a osvojili su titulu Grčke prvi put poslije 34 godine i to kolo prije kraja šampionata. PAOK je u meču 29. kola pobijedio Levadiakos rezultatom 5-0 i tako ovjerio titulu. Uslijedilo je veliko slavlje kako se ne pamti na stadionu Tumba, ali i u cijelom Solunu. Fudbaleri Paris Saint-Germaina pobijedili su Monaco 3-1 i tako proslavili titulu šampiona Francuske. Parižani su zvanično postali šampioni, a to su iskoristili da sa svojim navijačima proslave trofej i pobjedom protiv tima iz Kneževine. Trostruki strijelac bio je Kylian Mbappé, dok je golovinu blažio poraz gostiju. Domaći su igrali u posebnim dresovima posvećenim Notre Dame, katedrali koja je djelimično uništena požarom. Pregovori između Reala i Manchester United oko transfera Paula Pogbe su u podmakloj fazi, javljaju francuski mediji. Navodno, brojka oko koje se vrti potencijalno najveći transfer ljeta iznosi 150 miliona eura. Trener kraljevskog kluba Zinedine Zidane je nedavno kazao da veoma poštuje Pogbu i priznao da su njih dvojica u privatno veoma dobrim odnosima. Pogba je prije 10 godina napustio Francusku, sazrijevao je u Unitedu, ali je 2012. kao 19-godišnjak otišao u Juventus. Vratio se prije 3 godine za 100 miliona eura.
Francuski reprezentativac ima 26 godina, mogao bi da bude jedno od dva velika pojačanja Reala u narednom transfer periodu, jer je madridski klub zainteresovan za Edena Hazarda, prvu zvijezdu Chelsea. Orlando našeg Nikole Vučevića nalazi se na rubu eliminacije u prvoj rundi play-offa istočne konferencije NBA lige. U četvrtom meču bilo je ubjedljivih 107-85 za Raptorse koji sada vode u seriji sa 3-1. Vučević je odigrao još jednu prosječnu partiju bacivši tek 11 poena. Sa druge strane, najzaslužniji za trijumf Toronta bio je Kawhi Leonard sa 34 poena. U ostalim mečevima košarkaši Golden State-a savladali su Clippers 113-105 i poveli sa 3-1 u seriji, dok su istim rezultatom poveli igrači Portlanda koji su bili bolji od Oklahoma u gostima 111-98. Toliko o sportu. Na Balkanu će 23. aprila biti malo da umjereno oblačno, ali kišovito vrijeme. Najtoplije bit će u Tirani 25 stepeni. U Crnoj Gori u utorak očekuje se promjenljivo i nestabilno vrijeme, povremeno kiša i grmljavina. Tokom dana dosta suvog vremena sa sunčanim intervalima, a tokom noći nešto više padavina. Jutarnja temperatura vazduha od 3 do 14, maksimalna dnevna do 22 stepena. U Podgorici za sutra meteorolozi najavljuju promjenljivo i nestabilno vrijeme. Krajem dana moguća je kiša sa grmljavinom. Jutarnja temperatura vazduha oko 13, maksimalna dnevna do 21 stepen. Još jednom podsjećanje na vijesti dana. 60-godišnji Mijat Mrdak poginuo u udesu na putu Slijepač most Pljevlja. Tri osobe uhapšene za 20 traga zbog 60 kg kokaina vrijednog oko 5 miliona eura pronađenog na školskom brodu Jadran. Sumnja se da je u planu bilo i krijumčarenje naoružanja. Naši državni organi će djelovati i sprečavati ili otkrivati počinioce tih krivičnih djela. Nova eksplozija na Šri Lanki nakon simultanih napada u kojima je 290 osoba poginulo i 500 povrijeđeno. Niko nije preuzeo odgovornost, vlasti sumnjuju na lokalne radikalne grupe. Kako izgleda kada domaćin zasuče rukave i obradi 25 hektara zemlje kako bi podržao svoje domaćinstvo? Za Novu M govori Radovan Jovanović iz Kujave. Morate da radite, morate da sijete. Znači, u ovome poslu je jako bitno da ratarska proizvodnja prati stočarsku. Košarkaši budućnosti Vol igraju za titulu i još jednu sezonu u Euroligi. Da li momci Jasmine Repeše mogu odoljeti brojnim pritiscima koji su ih već dočekali u Beogradu? Utorak promjenjivo sa kišom i grmljavinom. Poštovani gledalci, hvala na pažnji. Želimo vam ugodno večer.